Dobar dan, pratite Hroniku radio televizije Gradiška. U najavi emisije Izdvajamo. U planu izgradnja još jednog vrtića u Gradišci potvrdio gradonačelnik Zoran Nađić. Radnici gradske čistoće uklanjaju divlje deponije u gradu. Osnovna muzička škola Branko Smiljanić obilježava 20 godina postojanja. Banja Lučki aerodrom zaključio je 2022. godinu sa 343.009 putnika, što je zadovoljavajući broj u odnosu na ranije godine. Direktor aerodroma Republike Srpske Milan Račić, gostujući u jutarnjem programu radio televizije Gradiška, rekao je da u ovoj godini žele imati veći broj putnika koji će putovati iz Banja Luke. U 2023. godini planirano je uvođenje linija za nove destinacije, ali i povećanje broja letova za postojeće. Linija za Beč je nešto što kada sam došao da radim na aerodromu 2019. godine je bio veoma veliki broj upita kada ćemo imati liniju za Beč obzirom na broj naših građana koji žive tamo ili imaju porodicu, familije ili posao ili jednostavno vole da preko vikenda otputuju. Nekad se išlo kolima, sada se ide avionom za nekih 45 do 55 minuta let. Znači, nema više gužvi na granici, gužvi na naplatnim rampama i komoditet za zanemarljiv iznos novca, pošto su karte jeftine, nisko budžetne su aviokompanije u pitanju. Jer, recimo, ta linija i dan danas ima interesovanje, linija za Memmingen, što je jako zanimljivo, koja je, recimo, koje sve ostale linije imala dva polaska sedmično, sad od kraja marta, početkom aprila će ići 6 puta sedmično, znači svakim danom, osim subote. Znači da ima korisnika, da ima potražnje i aviokompanije su te čim vide u analitici o prodaje karata, povećavaju broj operacija za neku liniju. Linija za Basel je isto veoma dobra, linija za Dortmund također, za Brisel. I sve ostale destinacije sa kojima uvezujemo naš aerodrom imaju veoma, veoma dobru popunjenost. Ono što je jako zanimljivo, prošle godine smo uveli liniju za Egipat, za Hurgadu, sezonski također, linija Air Montenegra za Crnu Goru, za Tivat je veoma, veoma tražena linija u sezoni. Mnogi naši građani vole da otputuju Crnu Goru koji imaju mogućnost, naravno, i da putuju nešto dalje, ali uvijek na kraju vole da skoknu, da tako kažem, i do Tivta, do Crne Gore. I uvijek se tražila karta više u sezoni za Crnu Goru. U ovoj godini planiramo da imamo liniju, charter letove ćemo imati za Grčku. To je nešto novo. Stvari što smo imali 2019. godine, pa smo imali godinu korone kada je saobraćaj u cijelom svijetu bio obustavljen, sad se još uvijek vraćamo i oporavak u avijaciji u cijelom svijetu je još uvijek u tom statusu oporavka i potražnja za letovima je enormna u cijelom svijetu. Linija za Tunis, to je nešto novo što planiramo u ovoj godini zajedno sa našim partnerskim turističkim agencijama također da uvedemo i već čekamo objavu i potvrdu kada će te operacije da krenu. U nastojanju da predškolsko obrazovanje bude dostupno što većem broju djece, u Gradišci se i pored nedavno izgrađenog vrtića u Brestovčini planira izgradnja još jednog takvog objekta u gradu. Iz gradske uprave Gradiška se nadaju da će tokom ove godine završiti svu dokumentaciju koja je potrebna za izgradnju vrtića. Tako bi se stvorili uslovi da u narednoj godini počnemo gradnju objekta, rekao je gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić. On je dodao da će dinamika gradnje zavisiti od raspoloživih finansijskih sredstava. Smatramo da možemo da dobijemo i dobit ćemo i podršku Vlade Republike Srpske. Imamo te odnose zato što sa Republikom Srbijom i predsjednikom gospodinom Aleksandrom Vučićem kojim se ovim putem isto i zahvaljujem zato što je Srbija izdvojila 500.000 eura i za izgradnju vrtića u Brestovčini. Nadam se da ćemo u ovoj godini, iako su teška vremena, moram reći otvoreno, ali se nadam da ćemo u ovoj godini što se tiče projektno-tehničke i prostorno-planske dokumentacije to završiti, a onda iduće godine, idućeg budžeta ćemo krenuti da krenemo u realizaciju tog projekta. Sa odeljenjem za prostorno
uređenje i stambeno-komunalno odeljenje iznalazimo lokalite koje bi bio adekvatan i poziciju da nađemo da bi mogli da pristupimo pripremljamo dokumentaciji, izmjene prostorno-planske dokumentacije, prije svega regulacijenog plana, a s druge strane izrada projektu tehničke dokumentacije i da krenemo u izgradnju još jednog vrtića koji bi zaista, naše su procjene, treba da bude negdje 250 do 300 mjesta. Kako bi smanjili broj djece na čekanju, javna predškolska ustanova Lepa Radić planira dodatno proširenje određenih objekata. Mi smo otvorili prije godinu dana, mogu slobodno reći godinu i pol dana, otvorili vrtić u Brestovčini sa nekih 200 mjesta. Pokazuje se da Gradiška treba još dodatnih sadržaja vrtićkog kapaciteta i mi smo to evo, i ove godine radimo. Tako da smo, pošto se uprava preselila u novi vrtić u Brestovčini, ovaj vrtić na Senjaku smo te prostorije uprave dograđujemo u još dva odjeljenja. Vršimo proširenje kapaciteta vrtića u Novoj Topoli, dograđujemo još jedan objekat gdje će biti negdje oko 4 odjeljenja, zato što se upravo pokazalo dobar jedan i odluka gradske uprave da forsira izgradnju jedne prirodne zone koja se nalazi u Novoj Topoli. Tako da isto tako radimo i u Podgradcima, za sad na bazi u okviru osnovne škole, u dogovoru sa osnovnom školom, gradska uprava vrši adaptaciju jednog dijela škole gdje bi bila u početku jedna igraonica, ako se pokaže veći interes da bi tu prelazilo formiranje jednog odjeljenja vrtića, odnosno javne predškolske ustanove Lepa Radić iz Gradiške. Iz Gradiškog vrtića ističu da se trenutno na listi čekanja nalazi više od 350 djece. Građevinsko preduzeće Arting Invest iz Gradiške obilježilo je 25 godina rada. Brojne objekte izgradili su na području Gradiške i Banja Luke, kao i nekoliko objekata u Moskvi. Građevinsko preduzeće Arting Invest iz Gradiške počelo je sa radom 20. februara 1998. godine. Na svečanom obilježavanju značajnog jubileja 25 godina rada direktor preduzeća Boško Kasagić zahvalio se kooperantima razne struke i gradskoj upravi na dugogodišnjoj saradnji. Danas je poseban dan. Drago mi je što su svi došli, oni koji su zajedno sa mnom počinjali u ovoj firmi pre 25 godina, krajem prošlog vijeka. Počeli smo 98. na današnji dan registrovani i evo za ovih 25 godina dosta smo toga izgradili, što ovdje u Gradišci najviše, što u Moskvi i Ruskoj federaciji i Banja Luci. Ja sam srećan što smo doživjeli ovih 25 godina, a nadam se da ćemo još koju godinu. Kasagić je naveo da je zajedno sa kolegom Zoranom Kolundžijom pokrenuo preduzeće sa 12 radnika u staroj baraci Plantaža, te da su za 2 godine otvorili svoje kancelarije. Broj radnika kroz godine se mijenjao, ali kako kaže, najvažnije je da svi nose pozitivno iskustvo. Ali uvijek imamo, znači, po potrebi saradnju i to mi smo radili dugo godina i prije u drugim firmama, znači u visokogradnji, mi smo svi odatle potekli. Prvi, znači, početci, to, kako bi rekla, prvi dan i osnivanja smo zajedno. Počeli smo u jednoj maloj baraci, pa smo napredovali. I fino je to sve bilo, znači radilo se, gradilo se. Napravili smo novu zgradu, tu smo uselili, znači tu smo imali svoj poslovni prostor koji je dan danas. I kažem, onda su se malo naši putevi razišli, ali i dalje smo uvijek u kontaktu. I drago mi da sa njima sarađujem, jer sve što sam naučila u svom poslu sam naučila od Boška. Arting Invest danas ima 36 zaposlenih. Do sada su izgradili 980 stambenih jedinica na području Gradiške i 180 poslovnih prostora, 365 stambenih jedinica na području Banja Luke i 25 poslovnih prostora, 5 crkava i 35 privatnih objekata. U Moskvi su izgradili 2 tržna centra sa po 26.000 kvadrata i stambeno-poslovni objekat sa 25 spratova. Posebnu pažnju su posvetili gradskom keju u Gradišci, gdje je izgrađeno više modernih stambenih jedinica. Ja svojim saradnicima govorim, kad obračune vrše prema kupcu, prema investitoru, da nikada ne zakinu nikoga ni za fening. Znači, samo pošteno, pošteno i pošteno. Poštenje se kad tad isplati. Ja se staram, evo i velikim sam, što kažu, prilično velikim godinama, ali nikada nismo imali neki sudski proces, neke žalbe. Gdje god neka
neki problem iskrsne, pošto stambena gradnja je zahtjevna, mnogo zahtjevna. Ona je najteži posao u građevinarstvu, najteži. Tu imate 28 raznih zanata u tom jednom stanu. U tom jednom stanu. I uvijek se može da dogodi nešto, međutim, borimo se da to sve otklonimo. Znači, kvalitet i poštenje prema kupcima i investitorima isključivo je najvažnije. Dobra kuća se iz dobre kuće gradi, dugogodišnji je slogan Arting Investa koji danas ima tri objekta u izgradnji i želju da dodatno uljepšaju Keju Gradišci. Komunalno preduzeće Gradska čistoća Gradiška započelo je danas aktivnosti na saniranju divljih deponija na području Gradiške. Direktor preduzeća Renata Obradović-Popović navela je da su divlje deponije veliki ekološki problem i da će u saradnji sa komunalnom policijom, ekološkom inspekcijom i odjeljenjem za komunalno stambene poslove grada Gradiška ozbiljnije pristupiti ovom problemu. Divlje deponije prave veliki problem, ne samo izgled, da štete izgledu grada, nego predstavljaju i problem za, odnosno za zdravlje ljudi i stanovništva koje živi u blizini. Na teritoriju, odnosno užem centru grada, postoje 4, ova ovdje je najveća. Imamo još deponiju pored robota i pored bazena i jednu na Obradovcu. Tako da ćemo u narednom periodu to sve očistiti, srediti. Međutim, ono što je veći problem, kako te deponije da ostanu, odnosno daj prostor da ostane dalje čist i uredan. Na sanaciji deponija angažavana su 2 kamiona i nekoliko radnika preduzeća. Za sanaciju 4 deponije u užem dijelu grada preduzeće će morati izdvojiti više od 6.000 konvertibilnih maraka. Sama akcija uklanjanja nas izuzetno puno košta. Recimo da bi uklonili ovu deponiju koju se mi trenutno ovdje nalazimo, potreban je angažman 2 kamiona sa 2 vozača u periodu od 3 dana, plus na to svega se dodaju troškovi prijevoza i troškovi same deponovanja, to zaista nas kao firmu mnogo košta. I ovom prilikom željeli još jednom da apelujemo na građane da ukoliko imaju potrebu da odlože ili bace određene grane, kabasti, otpad, šut, elemente iz kuće, da mogu slobodno nas da pozovu, da nas kontaktiraju, da suradnju s nama te stvari riješi, a ne da nam se dešavaju ovakve situacije kao što sada ovdje imamo, gdje su jednostavno nesavjesni građani ovu deponu napravili, koja je sada prije svega na trošku naše firme, a s druge strane i angažma i gubimo puno vremena jer bi ljudi radili neke druge poslove, vjerovatno na uređenju grada u sklopu proljećnog uređenja. Uklanjanje divljih deponija dio je lokalnog plana upravljanja otpadom na području Gradiške. Gradska uprava Gradiška putem resornog odjeljenja za komunalne i stambene poslove te odsjeka za zaštitu životne sredine ima veoma dobru saradnju sa našim komunalnim preduzećem o realizaciji svih akcija koje se rade u organizaciji naše gradske čistoće, tako je i na ovoj akciji danas saniranja ove divlje deponije. Također u skorije vrijeme u planu je izrada registra divljih deponija na području grada te plan za njihovu sanaciju. Također ovo sve je dio plana, lokalnog plana upravljanja otpadom, čije akcije realizujemo zajedno sa predstavnicima gradske čistoće. Iako su odlukom o komunalnom redu Gradske uprave grada Gradiška propisane obaveze pravnih i fizičkih lica, očigledno je da se iste ne poštuju, zbog čega je neophodno ovom problemu pristupiti mnogo ozbiljnije. Mi smo u prethodnom periodu, još nam malo treba da završimo zajedno sa gradskom čistoćom, odjeljenjem za komunalne i stambene poslove, evidentiranje svih divljih deponija na području grada Gradiške. Nakon toga ćemo napraviti jedan akcioni plan gdje ćemo pristupiti uklanjanju svih tih divljih deponija. Konkretno, ja sam bio u kontaktu sa Agencijom za zaštitu ličnih podataka u vezi problematike postavljanja video nadzora. Pa smo obavezali da se trebalo po tom pitanju da se grad obrati njima, da riješimo postavljanje tih video nadzora na tim određenim lokacijama koje su aktuelne. Divlje deponije su veliki zagađivači, ali i velika opasnost. Požari su česti, a moguće je i širenje zaraza. Na deponijama često završava i opasan otpad iz domaćinstava, a ponekad i iz industrije, što dodatno povećava opasnost. Sve pobrojano ukazuje da je problem divljih deponija problem svih nas. Koncertom bivših učenika Osnovna muzička škola Branko Smiljanić u Gradišci započela je obilježavanje 2 decenije uspješnog rada.
Na koncertu su nastupili pijanisti Đorđe Kuzmanović i Vasilije Pucar, violinistkinje Iva Ristić i Kristina Brkić, Stefan Pandžić gitara i Dalibor Vujičić harmonika. Bio sam kod profesorke Stojanke Šarić, dala mi je osnovno temeljno muzičko znanje i mislim da sam naučio maksimum koliko sam mogao. Srednje muzičko obrazovanje? Mnogo, još više, mnogo, još više. Ne, u Beogradu. To mi je jako pomoglo srednje muzičko. Profesorke Ane Kovačević. Osjećam se mnogo uzbuđeno, stvarno mi je velika čast što nastupam na ovakvom koncertu. Večeras ću svirati romancu Andaluzu od Pavla de Sarasatea i svirat ću Berejot koncert G-dur. Sa muzičkim opismenjavanjem započelo se 50. godina prošlog vijeka, dolaskom porodice Branka Smiljanića u Gradišku, koji je pokrenuo rad muzičkih sekcija. 20 učenika izučavalo je klavir i violinu. Odlaskom Smiljanića nastaje zatišje, a 1975. otvara se područno odjeljenje Banja Lučke muzičke škole u prostorijama Narodnog univerziteta, a kasnije osnovne škole Braća Ribar. 2002. godine osnovana je, a godinu kasnije sa radom je i počela, osnovna muzička škola Branko Smiljanić. Imala je 3 odsjeka, klavir, gitaru i harmoniku. Tad je to bilo divno nešto, jer u Gradišci ima jako puno talentovane djece i bila sam presretna zašto smo uspjeli da budemo samostalni, da možemo da se širimo, da imamo više djece, više nastavnika, raznih instrumenata i tako. Bila sam presretna, a danas sam presretna, ipak 20 godina je prošlo. Umeđu vremenu je otvoreno i područno odjeljenje u Kozarskoj Dubici. Danas školu pohađa 317 učenika, oko 260 učenika u Gradišci. Otvorene su pored ova 3 odseka, odsek violine, violončela, flaute, odsek solo pevanja, i ove prošle godine smo otvorili odsek klarineta i saksofona. Škola je bogatija ne samo za veći broj učenika i veći broj nastavnika je prisutan u našoj školi. U godini jubileja uz podršku Gradske uprave i Vlade Republike Srpske započeta je sveobuhvatna rekonstrukcija objekta. Vrijednost radova iznosi blizu 900.000 konvertibilnih maraka. Grad Gradiška je opredjeljen da maksimalno podrži osnovnu muzičku školu. To smo pokazali u prethodnom periodu jer smo sve prostorije nekadašnje kuće, kako smo je zvali ovdje u Gradišci Bilbija, smo otkupili i predali na upravljanje osnovnoj muzičkoj školi, a ove godine smo započinjemo i završit ćemo u narednih nekoliko mjeseci i u energetskom smislu obnovu kompletne muzičke škole, da će to biti jedna ljepotica na našem trgu, u našem gradu, u našoj Republici Srpskoj. Osnovna muzička škola Branko Smiljanić tokom 2 decenije rada okitila se brojnim nagradama i priznanjima na domaćim i međunarodnim nastupima i na najljepši način širom regiona pronijela svoje i ime ovog grada. I pred kraj emisije još informacija o vremenu. Danas je u Republici Srpskoj bilo pretežno sunčano vrijeme. Najviša dnevna temperatura vazduha kretala se uglavnom između 13 i 19 stepeni Celzijusovih. U Republici Srpskoj sutra će preovladavati sunčano uz umjerenu oblačnost. U jutarnjim časovima po kotlinama će biti magle. Najniža jutarnja temperatura vazduha većinom između minus 1 i 5, najviša dnevna od 12 do 17 stepeni Celzijusovih. Toliko u ovom izdanju emisije Hronika. Hvala na pažnji.